Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem prvu, a mladi ljudi, pazite dobro, mladi ljudi, omladina, mladi ljudi su me pomogli, a stari ljudi su mi se suprotstavili. To Allahu poslanik rekao. Kad mu je došla objava, mladi ljudi su me pomogli, a stari ljudi su mi se suprotstavili. Zato mladi čovječe, budi u svome društvu neko ko će biti rješenje za svaki problem. A ne moj biti problem društva. Budi rješenje. Dolazi mjesec, najodabraniji mjesec. Kad mnogo razmišljamo o svemu i svačemu, razmislimo o sebi, svome životu. Ebu Bekr, radi Allah, kad je primio islam, ima ovo je samo 38 godina. Samo 38, to je relativno mlad čovjek. Omer radi Allahu, 10 godina je bio mlađi od njeg, 28 godina. Mus'ab ibn Umair radi Allahu anhu. Pa se dobro. U vrijeme kad dolazi objava, je u Mekki jedan od najuglednijih mladića. Jedan od najbogatijih mladića. Zapamtite ovo ime. Mus'ab ibn Umair radi Allahu anhu. Jedan od najboljih. Kako bismo mi danas rekao? Pored toga što je bio jako bogat. U ovom vaktu da imao, ne znam, BMW-a, džipa, aman mobitele, aman dobar posao ili da je sa dobrim pasošom i tako dalje. On je bio jako lijep. Zgodan on. Pa se dobro. U to vrijeme, Musa ibn Umair, radi Allahu anhu, kad treba Boži poslanik da čini hidžu, prije svih njih, nego što će otići u Medinu, on šalje njega. Mladića od 20 godina. Allahu poslanik od 20 godina mladića šalje iz Mekke u Medinu da ide da u Medini širi islam. Prvi čovjek koji dolazi kao musliman u Medinu je taj ashab. Od 20 godina. I djevojko i momče, večeras koji ste ovdje, te pitam za svojih 20 godina ko tebi nešto smije povjeriti. I kakav ti je manet danas nosiš? Od 20 godina ide tamo momak bogat, lijep. Sve djevojke u tom vaktu su ga željeli. U Mekki. On zarad Allahova zadovoljstva i hatar Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem ide u Medinu. Pazite dobro. U Medini priprema sam teren za dolazak muslimana iz Mekke u Medinu. Sve pripremi on, poduči ljude. Pa ih vrate tamo da daju zavjet Božijem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem nakab i tako dalje i tako dalje. Međutim, sav svoj imetak, a bio među najbogatijim u Mekki, daje za vjeru. Daje Allahovom poslaniku da raspolaga sve što ima. Momak od 20 godina.